Uprko najavama o podizanju ograda između Hrvatske i Srbije na graničnom prelazu Batina-Bezdan, saobraćaj i prelazak ljudi preko mosta na Dunavu koji povezuje dve države sada funkcionišu normalno. Kako saznajemo, u jednom trenutku ograda je zaista bila podignuta, postavljena na sredini mosta, ali ona ubrzo i otklonjena. Ovdje je protekle noći na nekoliko sati bio obustavljen saobraćaj i prelazak preko graničnih prelaza. To je potvrdila i srpska policija uz napomenu da je hrvatska strana o tome nije obavestila. Hrvatska policija je kao razlog navela mere predostrožnosti. Navodno se pominje da je nekoliko stotina izbjeglica pokušalo da pređe na hrvatsku stranu razlozi su opravdani budući da prema podacima srpskih institucija u severnom delu Vojvodine između Subotice i Sombora cirkuliše je negde oko hiljadu izbjeglica koji pokušavaju da se domognu Evropske unije. Mađarska policija ih propušta selektivno 20 desetak na dan. Na hrvatskoj strani nismo uspjeli da vidimo i jednog izbjeglicu koji pokušao da pređe u ovu državu.